Njihov dan 2. april 2017. A ja kažem 2. april. Krst, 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 krst časni, krst, krst, krst. Sveti Đorđe ubiva Aždaju, Sveti Nikola, Sveti Sava, Sveti Đorđe, Sveti Simeon velečasni, Sveti Sava, Sveti Kale, Sveti, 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 Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu, hleb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi oproštamo dužnicima svojim, ne vedi nas iskušenju, ne izbavi nas od zla, jer Tvoje carstvo i sila i slava, vijek, amin. Ja sam Gospod Bog Tvoj, nemoj imati drugi bogova osim mene, nemoj se klanjati, niti im služiti, ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svoga, ne uzimaj Gospoda Boga svoga uzalud. U ime Oca i Sina Svetog Duha, amin. U ime Oca i Sina Svetog Duha, amin. U ime Oca i Sina zaštita od 2. aprila 2017. Je to njihov dan, to je njihov dan, to je njihov dan, to je njihov dan. Svetlo, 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 zaštita od 2. aprila 2017. Njihov dan, njihov dan, njihov dan, njihov dan, njihov dan.